Gospodine, učini nas dobrim prijateljem svih, učini da zračimo povjerenjem onima koji pate i žale se, onima koji traže svjetlost daleko od tebe, onima koji žele početi, a ne znaju kako, onima koji se žele nekome povjeriti, a ne osjećaju se sposobni. Gospodine, pomozi nam da ne prođemo blizu nekoga s licem bez osjećaja, sa zatvorenim srcem, obrzanim korakom. Gospodine, pomozi nam da odmah osjetimo za one koji su kraj nas, za one koji su zabrinuti i izgubljeni, za one koji pate u sebi, za one koji se osjećaju osamljeni ne svojom voljom. Gospodine, daj nam taj dar da možemo ići u susret srcima. Gospodine, oslobodi nas sebičnosti, da ti možemo služiti, da te možemo ljubiti, da te možemo osjetiti u svakom bratu i sestri koje susretnemo. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. Sveti Vinko Pauski, moli za nas. Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. I Marina Legija je tu. Da. Izvolite, činite lijepo. Evo, malo smo pokrasili, zadržali smo se, ali nikad nije ništa kasno, tako dalje, jer vi koji ste tu na susjetu, neki će zabiti da je kao roditelj, bit će se kao i krizmenika na ovom sljedećem susjetu, pa neće se ništa puno evo izgubiti. Sve vas lijepo pozdravljam sa našim osim nadbiskupom koji je došao u ministraciju naše župe po drugi puta, 13 godina kao pomoćni biskup, a sada kao nadbiskup i metropolita. Ovdje su s njime moji suradnici u vizitaciji, monsignor Luka Marijanović, profesor u miru i tajnik Mario, koji je eto, kao tajnik tajnička služba koja se obavlja. Tu su eto članovi Marijine Legije i udruge svjetoga Vinka Paulskoga, koji za mene kao župnika jako mnogo čine u ovoj župnoj zajednici, mogu najprije kroz svoj osobni molitveni život, onda i kroz život darivanja sebe evo drugima. No ja još ne bih želio duljiti, pa evo vi se kao predstavite koji je glavni i malo da poznate evo nadbiskupa s vašim radom. Možete si i trebate sastaviti. Mi smo molili, pa nek Marina Legija sad bude, da bude svi podjednaki, da ne bude prvi, drugi, treći. Eto, kao Marina Legija, eto, djelujemo u župi 11 godina, eto, sad nas ima 9 aktivnih članova, s tim da još pribrajamo 80 članova koji su pomolitveni članovi, koji se nama mole isto te molitve. Eto, djelujemo u župi kao apostola, posjećujemo stare, nemoćne, obilazimo eto, i starački dom. Gdje? Gdje je Belom, to nam je najbliže, kao u Baranji, pa. Gradimo, eto imamo i djecu, kao nazarensku skupinu i sa mladima. Devet aktivnih i 80-ak podupirućih. Iznenađen sam da ovako 9 članova gdje smo sad bili, pa je puno veća župa, a svega 4 aktivna i ne znam koliko su imali 20-ak. Podupirućih molitvenih planova, a vas je ovdje više. Pa lijepo, drago mi je to. Da, otprilike za vaša karizma mi je poznata, znamo kod čega nastojite i evo vi, drago mi je. I vidim da ste, ima vas uglavnom različiti život i dobi, ali nema baš da ste bake. A jesmo. Pojedine, jesmo, da. Dobro je, pa i po koja baka isto, ali znate, ako su samo bake, onda... Možda da ima mlade, nego stariji. Onda je rok trajanja. Pa ne, onda je rok trajanja, znate. Kad se pram bake, da smo, onda smo već na karagljama. Naša sestra je već 20 godina, možda. Pa to je sasvim normalno da različiti životni dob, to je tako najnormalnije. Međutim, ako imate samo stariju životnu dob, to znači da je negdje zajednica, negdje nešto su ili oni umorni ili mladi i župa ne prepoznaje ili što, i onda vam, kad vam ti stari članovi onemoćaju, onda sve skupa pomalo
zastaje i počne nazad. Da, već imamo četvoro pokojnih legionara aktivne, koji su bili od da prije 11 godina još. Pa što i kaže, se smanjile. Da, da. Ajde. Jeste vi jedini od muškaraca aktivnih? Ima još jedan je bolestan, jedan je bolestan pa gripo, imamo još jednoga, ali bolestan gripo ima. Ajde, ali dobar znak ovako to da ste sada mogli doći, pa i vi isto tako, vidim ovdje ova djevojka mladić, vi ste isto tako. Jel to dobar ili loši znak? U vas ima mlađi koji bilo bi zaočekivao da ste još na poslu i tako, a da ste mogli doći. Jesu da godišnjem. E pa to sam ti nažalost da ste nezaposleni i tako. Drago mi je da se susrećemo, ali razumijem da morate od nečega živjeti i tako. Ove godine što se formirala prezidij mladi, oni su prije bili u našom nazaretskom skupu. Aha. Kao prvoškolci, vrtić, jeli, sad su izrasli i sad su prešli u taj prezidij. To je sad nama nada da će jednog dana biti jedan novi prezidij Marija Legije. Znači oni se ne samo mole i igra, nego već imaju apostola, znači obilazimo isto bolesne ljude. Aha. Pokušat ćemo otići kod obitelji kojima recimo djeca ne idu često u crkvu, da ih potaknemo na misle i tako. Ja, znači, i mole, a ima i djelovanje apostolsko. Ja. Znači, to su šesti razred, osmi srednja škola. To subotom popodne. Evo, mi na izmjence držimo jednom on, jednom ja. Sestra, mi tako se zovemo. Mi se obraćamo. Da. Sestra vraća, ona vodi desetoro, od 5,5 do 10 godina. Tako da su čaroliki. Da ne bude samo pored televizora i kompjutera, nek malo bude drugačije. Dobro, hoćete vi onda iz udruge Svetovinka još? Pa mi smo svi najzadnici. Sam znam da evo, 13. travnja prošle godine smo osnovali našu konferenciju. Evo i uz pomoć legionara na nekakav način, koji su isto bili na toj osnovnoj skupini kao podrška. I imamo 6 aktivnih članova, obilazimo za sada 7 obitelji koje pomažemo u materijalnim dobrima koje skupljamo ovdje u našom samom posluživanju. Smo dobili prostor, smo stavili jednu košaru, stavili naš logotip i ono što nam ljudi tu stave, to odmah prilikom preuzimanja od tamo nosimo. Naravno vodimo evidenciju da to što bude što pravednije i pravilnije, da niko ne ostane bez brašna, šećera, to su uglavnom takove i namirnice. Imamo tu jednu obitelj u selu, dvoje starijih i nemoćnih koji Marina Legija molitvom već godinama podržava i na nekakav način im pomaže. A mi smo evo kao jedan malo drugačiji tip udruge, pa smo ono što oni ne, oni su nam ukazali i župnike na tu obitelj, pa smo otišli tamo i evo, ne znam, male znake nama to, i to je obitelj, je to bilo puno, smo im ukrećili jedan dio životnog prostora u kojem se najčešće zadržavaju, malo pomogli to, oko tog uređenja, i pomogli dokupiti drva što nisu bili u mogućnosti. I tako, potrebe su velike, to znate i sami. Ne možemo sve što bi htjeli, s obzirom da smo friški, nemamo još nikakvih financijskih sredstava, osim evo naših, naše kolekte koje oni imaju. I iz toga evo, ti pomaci sad kad nekakva sredstva konkretna stignu, onda ćemo možda, želja nam je velika, da ovdje potaknemo, kako da kažem, duhovni rast. Jer smo primijetili da se obnovilo sve, što vlastitim sredstvima, što sredstvima državi je u ponudni crkve. Međutim, ovaj duhovni dio u Baranji nam se, meni osobno, evo i našim mojim članicama, čini onako uspavama, ovo što ste rekli, i želja mi, evo kažem, nekakve duhovne obnove malo, da se potaknu i oni koji su oko crkve stalno negdje, a nikako da uđu, da je da njih dobijemo, da ide, da to nije tako dosadno i suho, pa ima da
Isu živi, da je lijepo biti njegov prijatelj. Evo, od srca vas pozdravljam i Marijinu Legiju i Udrugu Svetoga Vinka. Drago mi je susresti se s vama, zato što držim da su ovakve skupine vjernička društva unutar naših župnih zajednica jedan zdravi kvasac unutar naših župnih zajednica koji ih pokreće i da bi bez takvih vjerničkih društava unutar župe, župa bila još masivnija nego što je. Sami primijetimo koliko se problema susrećemo, ali ste vi ovako ipak oni koji ne dopuštate da bude učmalost u župi, nego ipak pokrećete. S jedne strane bih htio naglasiti nešto što i vi jedni i drugi njegujete, iako tu je dobra simbioza među vama, kod vas je naglašenija ova molitvena dimenzija, i vi imate izričito u pravilu da vi ne nosite karitativne darove i da niste karitativna skupina, a vi jeste karitativna skupina i to je dobro da postoji među vama suradnja i dosluh i evo kao što ste istaknuli već primjere da jedni drugima sugerirate i pokažete gdje je što potrebno. S jedne strane rekao bih da što je župna zajednica ako nije molitvena jedna skupina? I bilo bi mi drago mi je čuti da ima osim vas 9 koji ste aktivni, da ima i još 80 vaših molitvenih članova. Vjerujem da su to osobe koje njeguju i da svi vi, pa i vi jednako tako koji ste u druzi Svetoga Vinka, imate svoju duhovnost, da nastojite ne samo osobno svako za sebe moliti, nego da nastojite unositi molitvu i u vaše obitelji. Nažalost, nam je obiteljska molitva iščezla. Molitva je, znate, ako nema molitve, ako nema molitvenog života, onda sva crkva postane vam poput nekakvog škripavog organizma koji škripi, a koji ne djeluje fino, nego škripi i ništa se to tu, sve nešto škripi, sve nešto tromo i ništa. I osipa se. A kad imate vi jedan molitveni život, ta molitvena molitva i uopće duhovnost pripomaže, to je poput onoga svetoga, poput ulja koje podmazuje jedan mehanizam da on može dobro funkcionirati. I vi sami isto tako vidite, ako ne bi bilo nekakve duhovnosti kod vas kad idete pomagati, pa i sami, zašto imate, osim što idete pomagati, imate molitvu? Čovjek se iscrpi, čovjek se umori, počne se pitati pa zašto bi ja bio budala, zašto bi ja izvlačio deblji kraj, zašto sam si to nametnuo na leđa i nosim to takav teret. Kao da je to lako prihvatiti i držati određeni ritam i nametnete si i određenu obavezu kroz to. Da se čovjek pita o smislu svega toga. Molitveni život je veoma važan i ja bih htio potaknuti i vas župniče isto tako da budete otvoreni za to. Recimo živa krunica i druge stvari, ne znam da li imate u župi klanjanje, kad imate, ako imate klanjanje. Imamo, čujemo se, mala zatopa topije, po dva budetelje te uvijek mjesečno. A imamo i klanjanje, nekada, skoro svaki tjedan. Uvijek je, gospođo, dobrodošli, izvolite. Da. Dakle, stvarno stavljam na srce taj molitveni život i posebno evo ta molitva koja onda prelazi i u apostolat, bilo da je to apostolat molitve kao što je vaš, a ovo da se ta molitva pretvara u konkretna djela ljubavi i da se na taj način svjedoči Isusovo čovjekoljublje. Po primjeru, po primjeru vašega utemeljitelja, odnosno zaštitnika Svetoga Vinka, koji je doista bio čovjek koji je imao osjećaja za one koji su na rubu, koji su na margini, kojima je potrebna pomoć, koji je toliko imao osjećaja za bolesnike, za one, za sirotinju, evo, napuštene, tako i vi o njima skrbite i vodite brigu.
Niste mi rekli malo koliko vas ima sve skupa članova? 6 ima aktivnih, imamo gotovo još toliko pridruženih članova, to su naši bračni drugovi koji ono kad nam ustreba nešto, kad je organizacija nekog kuhanja ili nečega tako, ili prijevoza, onda evo uskočimo, evo dvoje mladih. Pa vidim, evo to sam isto htio pitati, kako dugo ste, od početka ste, kako je to mladine, sad to isto traje. Što je to vas ovako potaknulo da ste i došli ovako u udrugu Svetog Vinka? Fino. A šutite, ništa ne kažete, šta vas je to potaknulo u udrugu Svetog Vinka? Mama ili tata isto član? Da, neko ovo je logistika tamo. Treba odnesi, donesi. A ne znam, meni je zanimljivo to što pomažemo tako ljudima. Ono je to tako malo roditelji. A kako u školu ideš? Ja sam umjetnička. Umjetnička škola u Osijeku, to je tamo industrijska četvrt, tamo je. Tekstil. A koji razred? Prvi srednji. A prvi? A vi? Ja sam drugi srednji, tehnička škola Ruđera Boškovića. A tamo sam ja nekad išao u školu. Ja. Evo, drago mi je da unutar župe djelujete. Nadam se da niste patili od toga, da li ste možda nekada da ovako to neki, kakva je sada to skupina, da je neko malo možda nije razumio, pa da ste imali kakvi... Ja se ispričavam. Dobrodošli, gospodine, ne trebate se ništa ispričavati, dobrodošli. Evo, izvolite, sjednite. Evo, mogu odmah. Kako da ne, kako da ne. Da. Kad smo mi počeli, onda je to bilo ovako velika nepoznanica. Da. Pa mi znaju koje je bilo Pauski. Onda za dan Svetog Vinka smo organizirali prikazivanje filma. Odnosno pomaknili smo za nedjelju to. Pa ljudi su i prijepodne i popne vidjeli nešto više. Tako da im je bilo malo jasnije i vidi se efekat. Vidi se da su ljudi sad više obavješteni o tome šta se tu radi i kako. I javljaju se ljudi i pored ovih koji redovno obilazimo, ja dođu ako im je potreba za nešto pitati. Tako da u stvari ih ima i više, to je 6-7 obitelji u kojima redovno brinemo. A ovako još ima povremeno koji dođu sami. Hvala Bogu da se sjete. Da, da. Da ima i nas, da smo tu. A Marina Legija, oni imaju, mi smo molitvu Krunica. Za nedođene, to ste pitali. Svaki petak na vrijem mi se pridružimo. Patricijske susrete. Patricijski susret imamo svaki prvi ponedjeljak. Zadnji ponedjeljak mjesec. Zadnji mjesec. Sada to je opet da župljeni, tako da je malo skupili pa da se malo vodi neka tema i o Mariji ili ne znam, svaki put je neka tema da se raspravlja i tako. Da, iduća tema je obitelj. Hoćemo sada pomoliti, pa ima njih, ne znam da zovem vam da dođe. Da ne idemo tamo crguti u topli. Može, može. Da će roditelji ovih križbenika, pričasnika vam da dođe. Da izvam ja? Ne, pomolit ćemo se onda, vi odete dokle će oni doći. Dobro, imate ovu, ste dobili molitvu na početku, pa možda možemo koju hoćete od tih tu molitava. Ima tu molitva za obitelj, unutra ima za svećenike, za svećenička i redovnička zvanja, za obitelj, dobro. Ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Bože, ljubavi i dobrote, tebi povjeravamo svoju obitelj i sve obitelji naše biskupije, domovine i cijeloga svijeta. Oslobodi nas sebičnosti i daruj snagu svoga duha, da spoznamo i promičemo svetost braka i obitelji. Učini da i danas sjaji ono što si stvorio na svoju sliku i priliku i posvetio vezom Krista i crkve. Blagoslovi zajedništvo supruga i daj milost da velikodušno prihvaćaju dar života. Vjerni svome svetom pozivu, neka te slave i u dobru i u zlu. Prosvjetljuj djecu i mlade
ispunim srca životnom radošću i snagom istinske ljubavi. Sve nas blagoslivaj zajedništvom u Svetoj crkvi, te se u svakoj našoj obitelji, toj pravoj kućnoj crkvi, žive i navještaju divna djela spasenja po Kristu gospodinu našemu. Amen. Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo. Učinu.